44. internacionalna Una regata od 28. do 31. jula. 4 dana neprekidne zabave koja počinje u Martin Brodu, a već tradicionalno sve ove godine završava u Bosanskoj Krupi. Cijena kotizacije iznosi samo 40 maraka, a u cijenu je uključena i ulaznica za koncert legendarne sarajevske grupe Bijelo Dugme. Rezervišite svoje mjesto u čamcu još danas. Dodatne informacije potražite u prostorijama Nacionalnog parka Una, Bosanska ulica, broj 1, Bihać. 44. internacionalna Una regata, od 28. do 31. jula.